ovo je knjiga koju sam pisala s iznimnom ljubavlju i posvećenjem. Znači, nekog istraživača koji ima nešto od detektiva u sebi i pustolova. I nastajala je 7 godina. Ne kažem da je svih 7 godina bila koncentrirana od jutra do mraka, ali ona je uvijek bila prisutna tu. I ona je pohvala čuđenju. Ona je ono što ja doživljavam od malena i što se nastavilo do danas u meni, a to je čuđenje nad stvarima. Baš nekim rubnim koje skrivaju u sebi zapravo ogromne dubine, opsege, širine, duljine, zapravo vabe na istraživanje, šta znači kulturološki, povijesno i tako dalje, kao što je recimo, ne znam, kava, kišobran, kolodvor, aerodrom i takve stvari. Mene nagrada oduševila, iznenadila, jer sama znam tko je dobio sve nagradu prije mene, kako se to veličine, a pogotovo što je nagrada isto za eseje i nosi ime Višnju Makijedo. Eseje jako volim i poštujem i voljela bi da što više ljudi koji su ljudi od pera pišu eseje. Nema većeg gušta, to mi je otkrila sam da mi je to zapravo najdraži žanr. I još sam nešto htjela reći o esejima, da, nije bilo spomenuto ime meni dragog eseiste pokojnog Matka Pejča i njegove knjige Jesen u Poljskoj koja je dosta utjecala na mene.